Na posljednjem sastanku analize sistema 48 javno komunalno preduzeće Komunalac izvestilo je o svim aktuelnim delatnostima. Ovaj put izdvajamo aktivnosti zimske službe. Tako je javnosti predstavljena i mapa čišćenja putnih pravaca. Srem put održava kolovoz na magistralnom putu 22 ili stari put Beograd-Novi Sad, kao i autoput E75 ili takozvani Evropski koridor 10. Ostali lokalni putevi i regionalni put 109 u nadležnosti su ovog opštinskog javnog preduzeća. Tako je obezbeđeno čišćenje svih puteva do svakog naseljenog mesta opštine. S obzirom na to da vremenske neprilike ne znaju za red, pa kada snijeg i ledena kiša krenu, zaspu sve puteve, Komunalac je u skladu sa izmerenom saobraćajnom frekvencijom utvrdio i prioritetne pravce, prvog, drugog i trećeg reda. Tako u skladu sa raspoloživim strpljenjem, ni jedna ulica neće ostati neočišćena od snijega i leda, još ako temperatura ode u plus, pomoć je dragocena. Primereno broju vozila formirane su i 4 ekipe sa podelom reona. Prva ekipa brine o putevima u reonu Beščanskog vikend naselja i Čortanovaca, druga je zadužena za Bešku, Krčedin i Slankamenačke vinograde, treća ekipa je na regionalnom putu 109 od Inđije ka Novim Karlovcima i do Starog Slankamena, a četvrta ekipa je locirana u Inđiji i na lokalnom putu do Ljukova i Jarkovaca. Još pre niskih temperatura i padovina javno-komunalno preduzeće Komunalac je izvršilo servis celokupne opreme i specijalizovanih vozila za zimsku službu, tako da standardnih iznenađenja nije bilo. Direkcija za izgradnju opštine obezbedila je, pretpostavlja se, dovoljne količine soli i rizle. Racionalna potrošnja ovih odmrzivača zahteva ne samo godina štednje, već i potreba da se izbegnu nepotrebni negativni efekti za limariju vozila i završni sloj asfalta na kolovozima. Tako je do 1. januara utrošeno 13,5 tona soli i isto toliko rizle. Na snazi je i dalje opštinska odluka da građani i pravna lica čiste trotoare ispred svojih stambenih i poslovnih objekata. Za centralne gradske trgove, gde je teško utvrditi šta je čije, javno komunalno preduzeće Komunalac angažuje specijalno vozilo za uklanjanje snega. Tako da najmlađima željnim klizanja, s obzirom da ove godine nema klizališta, na području opštine ostaju periferne lokacije u lejama i drugim neurbanim površinama za zimske čarolije, klizanje i sankanje. A odrasli imaju tokom godine dovoljno sklizavanja i nasankavanja.